stvar je ono, kratkoročni gubitak ljudskog kapitala, ali to se može nadoknaditi, mislim, treba se gledati obe strane medalje. Je gubimo ljudski kapital u kratkom roku, ali ćemo dobiti puno eficiraniji kapital na puno boljim sveučilištima vani, poput mene. Poanta je da kad ljudi educirate na top sveučilištima, jako bitno da ih vratite natrag. To je sad sljedeći korak. Ovi su ljudi nisu otišli planski, otišli su neplanski, ali poanta je da ih probamo bar planski vratiti natrag. I onda ćemo imati jedan ljudski kapital koji je educiran na puno boljim sveučilištima nego što mi imamo u Hrvatskoj i što je realno ostvarivo. I onda ste puno kompetitivniji u samoj gospodarstvu i globalnoj ekonomiji. Imamo li poznanstva, dovođenje samog kapitala, preko toga sam ja pokušao jako puno projekata povezati dijasporu našu i Hrvatsku. Nauka je danas sve, jeli kapital je dosta uniforman, kako gledate. Razlika je u kvaliteti rada. Danas kapital, onaj u Indiji koristi iste aplikacije koje mi u Hrvatskoj i ovi u Americi. Znači, programiranje tamo je programiranje ovdje. Pitanje je koliko si dobro programer da napraviš nešto novo, da je svjetski konkurentno. Danas vam nije konkurencija ovaj preko puta vas, danas vam konkurencija ljudi iz Kine i iz Indije, kojih ima preko milijarda. Ono da jako zaostajemo, nismo napravili potrebne reforme koje smo trebali napraviti nakon prelaska sa planske tržišnu ekonomiju. Nismo liberalizirali dosta tržišta, razina obrazovanja nam je na dosta niskoj razini, znači tu su u principu one strukturne točke na kojima moramo raditi. Znači liberalizacija određenih tržišta, da nam to pokuša dignuti BDP i povećanje kvalitete cijelog obrazovanja. Super, ono što sam već napomenuo ranije na panelu i ovo je, meni je drago da se ovakva udruga postoji i vidite puno potporu u mene u daljem funkcioniranju. Kao što sam rekao, ja da imam 18-19 godina i ja ne bi dolazio iz Hrvatske, ja bi kampirao na Jelačić placu na Markovom trgu. I ovo je jako bitna stvar da se upravo ljudi koji su još li Hrvatske povezuju se i ono, dosta je bilo pametni popušta budale vlade, bitno je sada se mi pametni prvo skupno.